Nikola Jokić nastavlja da čini čuda pod koševima NBA lige. Još jedan sjajan nastup našeg asa i novi triple-double učinak. Ovog puta je zablistao u meču sa New Yorkom i pomogao njegovom Denveru da upiše pobedu pred svojim navijačima rezultatom 113-110. Jokić je 22. triple-double u sezoni kompletirao brojkama 30 poena, 14 skokova i 11 asistencija. U partiju koju je dodavao preko glave, pogađao iz mrtvog ugla preko vrha table i osvajao reket nezadrživim prodorima, srpski centar je stigao do 127. triple-double-a kad je u pitanju ligaški deo takmičenja u NBA ligi. Time je pomogao svim Nuggetsima da upišu 49. pobedu od početka sezone, a ovog puta je imao i veoma dobru podršku saigrača. Porter je upisao 31 poen i 8 skokova, dok je Murray stao na 23 poena. Denver je predvođen ovim raspoloženim triom preuzeo vođstvo u finišu druge deonice. Treću su dobili sa 7 poena razlike i obezbedili sasvim dovoljan kapital za nastavak. Jalen Brunson je bio najbolji kod Knicksa sa 26 poena uz 9 asistencija, dok je Isaiah Hartenstein upisao 20 poena i 8 skokova. Denver je i dalje drugi na zapadu, dok je tim Njujorka petoplasirani na istoku.